svoju izjavu. Za nas je to značajno. Danas se od nas očekivalo, i ja sam danas dao izjavu, da kažemo, ako Ustavni sud sada 17. septembra bude malo mekše razmatralo pitanje, pa da kaže, evo, mi ćemo svoju odluku o danu, o prazniku Republike Srpske staviti van snage na neko vrijeme, zaletiti kod da su oni frižideri. Pa će oni staviti frižider i izvati iz frižidera kad im treba, ko suvo meso. Nije tako, ili neka hrana. Ustavni sud je ozbiljne institucije, ne može se on igrati tako da donese odluku pa je da zamrsti neko. Oni sad malo nas testiraju i zato jedna diplomatska ofenziva, sutra je ambasador Ferguson, što je njegova država izašla iz Europske unije, on još uvijek pokušava da odbire neki faktor, da nas ubjeđuje europska integracija, njegova zemlja izašla iz Europske unije. A eto on će sutra doći i traži sastanak, koji će imati i ja sa njim sastanak, vjerujem da će biti i kod drugih ljudi iz Republike. Sad oni vode neku inicijativu, ako Ustavni sud 17. kaže da oni to spuštaju, da malo smiruju, da kao neće biti, ne traže oni da se ukine dan Republike, odlažu to za neko vrijeme da mi sad odložimo referendum. Ja sam rekao ne. Mi idemo 25. septembra, kako god odluku da donese Ustavni sud, mi moramo organizovati, jer to pitanje autoriteta naših institucija, integriteta cijele Republike i onoga što smo mi odlučili. Nama u bilo kojoj varijanti ne smeta da narod izađe i kaže da li želi ili ne da mu 9. januar bude praznik. I mi ćemo to raditi, a njima ćemo lijepo objasniti da mi ništa i nikoga nismo htjeli da povrijedimo i da nije ni trebalo stvarati atmosferu uznemirenosti jer je stvaralo Sarajevo, nego da smo mi shvatili da će nedelja 25. biti dan za referendum, 26. je ponedjeljak, svaki ide redovno na svoj posao, a mi nastavljamo još tih 5-6 dana voditi izbornu kampanju za 2. oktobar. I tu nikakve dramatizacije nema planirane, osim one koje oni izmišljaju Sarajevo. I ako sve tako bude, a mi smo potpuno uvjereni i Dodik i ja, da će to tako biti, mi smo veliki pobjednici u ovoj borbi, u ovoj godini i morat će priznati da ne mogu više tako grubo nasrtati na Republiku Srpsku. A da još imamo ove u Sarajevu na našoj strani, mislim na ove iz ove koalicije koja sebe zove za promjene, onda bi nam bilo još lakše, bili bismo još uspješni u ovom poslu koga radimo ovdje za interes cijele Republika, a i naroda. Zato i ovdje, odnosno u ovoj opštini treba shvatiti kao priliku da mi zaista nešto potaknemo, da promijenimo i da je ovu partiju koja služi interesima Sarajeva više nego Republike Srpske, koja je ovdje u koaliciji, neka koalicija, ne sporimo, možda da su nekim vremenima još neko bio u koalicijama, i te koalicije bi morati imati ovdje ukusa. Kako ne budete imali ove koalicije koje su nekako, da kažem, tolerantne, koje se razumiju i pripadnike drugih naroda, nećete moći živjeti. Ako mi sad kažemo, mi pobeđeni samo, mi sad vladamo, bez ovih, bit će teško. I ovo, kao što je sada, ne radimo. Ovdje moramo naći da govorimo, da se usaglasimo oko nekih važnih politika i da ih tako realizujemo. A još jedna stvar je jako bitna. Mislim da je i u ovoj govoru su to pominjali. Ne može biti razvoja ni ove opštine ako nema jake veze sa Republikom Srpskom. I mi smo socijalisti predlagali, borili se za to, ali nismo uspjeli da to izguramo do kraja, jer uvijek neki se pojavi stranci kojima to smeta. Oni nas žele stvarno svake druge godine terati na neke izbore. Mi smo htjeli da objedinimo izborni ciklus, pa da u jednoj godini imamo izbore i za lokalne i opšte izbore i da tako onaj ko pobjedi vlada i u opštini i jednu u Republici. A ne kao sada. Jedna vlast u opštini, druga u Republici, pa onda kako kome treba izgovor što nešto nije uradio, kažu nisu oni dali gore, a mi kažemo, oni drugi kažu nisu ih htjeli dole da sarađuju. Pa nema rezultata. Da jednom onaj ko pobjedi preuzme potpuno odgovornost i da onda položi račune kad istekne mandat, šta je uradio i da narod kaže dobro je, ideš dalje, nije dobro, sklanjamo te dobro. To bi u stvari trebalo da bude najbolje vjeru i demokratije, ali istovremeno jedini pravi efekat bi vlast imala tako. Nije se desilo, ali sad vam preporučujemo. Još 2 godine mandat u ovom mandatu ove vlasti, vlade, mi smo uvjereni da će to biti i 18. godine, tako da će se to produžiti, ali za ove 2 godine jako važno da li će biti saradnje ili ne i da li ćemo nešto raditi zajedno ili ne. Zato mi pozivamo narod ovdje da podrži u našu koaliciju, naše kandidate za odbornike i da pokrenemo jedan novi ciklus života i razvoja opštine. Ova opština je
pretežno agrarna opština. Ali neobično da, evo ovdje jedno od najvažnijih pitanja, pitanje vode ne može se riješiti toliko godina. Kad 4 puta su bušili, nisu pronašli vodu. Očito neko uzme pare, buši se u pogrešnom mjestu, a nema kontrole. A vi ostajete bez toga. Ako pobjedimo, podržat ću lično, evo, Boro dođe odmah posle izbora, ja ću te podržati da vlada ti pomogne, da se izvrši to adekvatno testiranje prostora na kome se, a imaju sada uređaje kojima se to može provjeriti, dokazati i onda da se to buši na mjestu gdje ima vode sigurno i da dobijete vodu da riješimo jedno komunalno pitanje u kratkom vremenskom periodu. To se može riješiti za 2 mjeseca. Sve, ispitat, analizirati, donijeti odluku, izabrati izvođača i završiti posao. Ja sam nedavno u svom selu to organizovao, završio za 20 dana sve. Ispitali, istražili i iskopali Arteški bunar na nekih 187 metara. Na tome, ne vjerujem da i ovdje, na nekoj većoj dubini se nalazi ta zdrava kvalitetna voda. Također vidim da ovdje ima dosta infrastrukturnih potreba od ulica, saobraćajnica. To sigurno Republika može daleko jednostavnije da vam pomogne da riješi i to će biti naša obaveza u saradnji sa načelnikom, to vam ja ovdje želim obećati. U privrednom smislu rado bih usmjerio one investitori koji dolaze razgovarati sa nama na području vaše opštine. Nama je potrebno da imamo sigurno da će biti ima zemljišta koje bi mogli da koriste za svoje objekte, da ih grade, da će imati stabilnu vlast koja će ih na lokalu podržati i razumjeti, da ima ljudi koji su spremni da rade i eto to može biti rezultat. A to može dati rezultat da imamo neki prirodni pogon koji bi ovdje pokrenuo neki novi ciklus razvoja života ove opštine. To je ono što ja u ovom trenutku mogu da vam kažem, da smo mi spremni da uradimo, da